Morbili ili male boginje su izuzetno zarazna bolest koja, ukoliko je osoba nevakcinisana, može dovesti do niza komplikacija. U posljednjih 10 godina opada broj vakcinisane dece MMR vakcinom koja je obavezna, iako se zna da se kolektivni imunitet stiče sa 95% vakcinisanih. U 2021. godini u okrugu je vakcinisano blizu 87% dece, a pred polazak u školu sa navršenih 7 godina života 82%. Prošle godine najniži obuhvat bio je u Pirotu 58%, dok se u ostalim opštinama okruga kreće od 76 do 85% vakcinisane dece, kaže za televiziju Pirot dr. Radmila Zec, epidemiolog zavoda i okružni koordinator imunizacije. Nemamo taj kolektivni imunitet, nismo postigli 95% obuhvata planirane. U ovom periodu treba sprovoditi pooštren epidemiološki nadzor koji podrazumeva hitno prepoznavanje malih boginja od strane lekara u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i hitna obrada svih sumnjivih slučajeva na male boginje, ali i hitna revizija kartoteka i pronalaženje sve nepotpuno vakcinisane i nevakcinisane dece. Od 2013. navamo deca, znači svake godine sve veći broj nevakcinisane dece, što je nedopustivo. Sa niskim obuhvatom u riziku su svi. Generacije 1970. i starije nisu zaštićene vakcinom jer u to vreme i nije bilo ove vrste vakcina i organizovane vakcinacije. Mnogi od njih su u detinjstvu preležali morbile. Generacije rođene od 1971. godine do 1981. godine delimično su vakcinisane i samim tim ugrožene ukoliko dođe do epidemije morbila. Tek od 81. godišta nadalje sprovodila se sa dve doze, odnosno u drugoj godini života i u 12. godini života. I svakako da i roditelji te dece koje mogu da obole od malih boginja nisu 100% zaštićeni vakcinom, odnosno mogu da obole ukoliko je prošlo mnogo vremena od njihove vakcinacije. Delimično vakcinisane generacije danas mogu da prime vakcinu, a ona se posebno preporučuje onima koji su u najvećem riziku. Vakcinu imamo dovoljno. Mi konkretno u zavodu sprovodimo imunizaciju zdravstvenih radnika i u 2019. godini smo vakcinisali preko 300 zdravstvenih radnika upravo po tom pravilniku, što sam vam rekla, iznad 71. godišta, zavisno od njihovog prethodnog vakcinalnog statusa. 2020., 2021. i 2022. imamo prekid, sad ćemo nastaviti vakcinaciju zdravstvenih radnika, ali svakako da mogu i lica koja nisu preležala, koja nisu vakcinisana, mogu da prime nedostajuću dozu ako su primila jednu, da se obrate zdravstvenoj službi i da prime vakcinu. Posljednja epidemija malih boginja registrovana je 2018. godine u Pirotskom okrugu. Tada je potvrđen i prvi slučaj obolevanja od morbila kod deteta koje je lečeno najpre u Nišu, gde se zarazilo malim boginjama.